Pa sljedeća tačka dnevnog reda je odluka o izvršavanju budžeta opštine Vogošća za 2024. godinu. Ja otvaram raspravu. Ima li ovlašteni predlagač potrebe za uvodnim izlaganjem? Nema. Ima li izvestilac komisije za budžet i financije, pošto se odredio na prošloj tači dnevnog reda? Nema. Dajem riječ vijećnicima. Ko se javlja za riječ? Konstatujem da nema prijavljenih učesnika u raspravi, zatvaram raspravu. Stavljena je izjašnjavanje odluku o izvršavanju budžeta opštine Vogošća za 2024. godinu. Molim da se izjasnite. Konstatujem da odluka o izvršavanju budžeta opštine Vogošća za 2024. godinu donesena većinom glasova, za je glasalo 18 vijećnika, uzdržani su bila 4.